Savez udruženja kao najbrojnija penzionerska organizacija svake godine tokom maja na godišnjoj skupštini razmatra socijalni položaj korisnika budžeta Fonda PIO, njihova viđenja, sugestije i predloge u minutima koji slijede. Od 114.000 crnogorskih penzionera, članarinu Savez udruženja plaća 86.000 korisnika čeka. Savez koordinira rad 26 udruženja u 25 opština. Osnovni zadatak je, ističu u Savezu, briga o socijalnom, odnosno materijalnom položaju te brojne populacije. Naša donacija su članarine. I ona se nije mijenjala 6. mjeseca 2009. godine, znači puni 15 godina. Bila je 40 centi za onu penziju nisku koje sada više nema. I onda se sa direktorom fonda pio da primijenimo drugu skalu od 0,60 centi. Od te članarine 0,60 centi 87% ide za rad opštinskih udruženja, ali su oni obavezni da izdvajaju 35% ili od onih 60 centi 21 cent u humanitarne svrhe. Šta mi to radimo u Savezi opštinskih udruženja? Imamo 4 glavna benefita koji svako opštinsko udruženje i savez normalno kao koordinator upražnjava. To su zimnica, humanitarna pomoć, odmor, rekreacije, stambrena problematika. Reću po par riječi o svima njima. Prvo, zimnicu organizujemo već godinama. Dolaskom nove vlasti 2020. godine ukinuta ona participacija koja je bila za isporuku jagnjećeg mesa. Pa smo mi 2 godine nije bilo, pa smo mi 2023. godine zatražili smo da se dogovorimo sa kućama iz oblasti mesne industrije da ujednačimo cijene isporuke mesa. Tada je stupio predstavnik fonda PIO koji je rekao da fond PIO daje 150.000 za participaciju toga. To je odmah ponukalo nas da zatražimo prijem kod Ministarstva poljoprivrede i ruralnog razvoja, koji ranije bio nosioc svega ovoga posla. I moram vam reći da smo naišli na jedno izvanredno prijem kod gospodina Jokovića, ministra poljoprivrede, koji je odmah prihvatio da se nastavi participacija za toga i to je zaživjelo. Da li ste za ovaj predlog da se poveća članarina Savezu udruženja? Pa to smo mi, ja sam član upravnog odbora. Bio je predlog na euro da ide sve, međutim... Kakav je zaključak danas? Danas je zaključak da ostane na 60. Međutim, bar 80 centi ili euro, što je Marković rekao i ovaj moj perčin, da treba ići na euro. Kod nas u Plavu mi nemamo sa tim problema. Jedino što je urađeno to što nemamo te spiskove o penzionera ko su, jer penzioneri svi kod nas u Plavu se izjašnjavaju da žele da budu članovi Saveza. Međutim, nije to dostupno, to ne radi više fond PIO, mi dostavljamo te pristupnice, ali oni dolaze samo kada im nešto zatreba, oni potpisuju te pristupnice, niko ih ne primorava na to. Mi nemamo, mi smo davali, nismo vodili računa ni ko je u Savez penzionera i ko nije, mi smo sve davali i članske knjižice i sve da imaju prava da koriste povlastice putovanja, povlastice recimo u markete i tako. Pa ja mislim da članarina je dosta mala u odnosu na potrebe, jer svako skoro udruženje ima određeni broj članova od kojih jedan dio, a mi ne znamo ko su ti penzioneri, ne plaća članarinu. Recimo naše udruženje, 326 penzionera nema da plaća članarinu, ali mi ne znamo ko su ti ljudi. I spiskove nam uopšte, fond PIO ne dostavlja spiskove penzionera, što je ranije rađeno, ne da se daju lični podaci i iznos penzije, nego samo broj penzionera i koliko taj penzioner plaća članarinu. Pa imate li evidenciju onih koji plaćaju? Ne, nemam uopšte evidenciju jer fond PIO ne dostavlja te podatke i mi ne znamo. Jedino kad dođu da uzimaju zimnicu i to neki, recimo na poštanski ček, nema da li plaća članarinu ili ne. Svaki penzioner individualno za sebe odlučuje, ako je nezadovoljen sa povećanjem članarine ili sa ovolikom članarinom koja mu je danas, može jednostavno
da pođe u fond PIO i da kaže od danas ne želim da mi se odbija članarina. A što je moj prethodnik rekao? Ako je to jedini izvor za egzistiranje jednog udruženja na veoma tankim nogama stojimo. Međutim, to nam je zbilja i moramo se tako prilagođavati ako hoćemo da egzistiramo. Međutim, ja opet kažem, što sam i prije rekao, da ne volim nejednakost i autokraciju pojedinaca koji jednostrano donose odluke bit će ovako, bit će onako. Na budžet fonda PIO upućeno je blizu 129.000 korisnika, od kojih su 14.000 nosioci prava s razmjerne penzije. Dobro upućeni poznavaoci tvrde da više od 3.000 tih penzionera iz dvije ili više država u ukupnom zbiru dobijaju manje od iznosa najniže penzije u Crnoj Gori. Jedna od njih je i 66-godišnja Slavica Vuksanović iz Murine. Iz dvije države dobija obje penzije kad se saberu 113 eura i 30 centi. Ima li za hranu, ljekove i ostale potrepštine? Pa neka razmisli gospod iz vlade i gospođica ili gospođa ministarka da li možemo da živimo sa 110 eura plus što sam ja bolesna. Što danas četvrti ili peti put dolazim na operaciju u Podgoricu oka, a imam još dvije operacije u toku. Pomaže me moja sestra, ona mi nekad dadne, nekad ja kad imam, kad odvojim, vratim, ali odakle, ja nemam drva, ja nemam svjetlo, ja nemam, znači, evo, vidite sami, vidite svi sami kako se može živjeti 113 eura. Nisam ja kriva što nemam 40 godina. Bila je firma iz Srbije, bila je zajednička država, naša lijepa Jugoslavija. Ja nisam posle mogla da dobijem posao nigdje u trgovinu. Radila bih i ja. Ali i onda podijelilo se sve, uradilo se što se uradilo od naše lijepe države i evo sad došlo vrijeme da nemamo hljeba da jedemo. Što očekujete od ovog predloga vladinog da tek na početkom naredne godine se srazmjerni penzioneri izjednače sa ovim najnižim penzijama? Da vam kažem, ne moraju ni tada. Ako neko bude ostao živ, živ je. A ako ne bude, sve im prosto bilo, eto im. Neka daju ovima u skupštini što si nate po cijeli dan. Po 3.400 i 3.500. Oni jutros nisu ni za djecu nešto uradili. Nisu prihvatili niti dodatak, niti socijale da se povećaju, niti ništa. Ne može to. Oni se samo nas sjete kad su izbori i dođu kod sirotinja kad im trebaju samo glasovi. E neće više niko ni glasat. I ja pozdravljam srazmjerne penzionere da više nikoga ne glasaju. Uoči dolaska u klinički centar za intervenciju na oku nije imala novca za konačište, pa joj je izašla u susret poznanica, također penzionerka. Dešava se da odustane od prepisane terapije jer nema novca da je kupi. Ja sam prošli mjesec, kad su mi rekli ovaj udar na glavu, 74 eura platila ljekove te. Ovog mjeseca kunevam se na grob mog brata, jednog, da i nisam ni kupovala. Ja nema što da vam kažem više. Kakav je uopšte utisak vaš, odnosno ocjena penzionerskog života u Crnoj Gori sa posebnim akcentom na udruženje penzionera u Plavu? Pa vidite, udruženje penzionera u Plavu živi i preživljava kao i sva udruženja. Druga, radimo ono što je u našem dijelu poslova. Imamo, možemo pohvalno da se izrazimo upravo sad na ove srazmjerne penzije koje je veoma dobra stvar urađena po tom pitanju. Ali to je tek od početka naredne godine? Pa od početka naredne godine znaće penzioneri da će bar biti uvršteni naredne godine. Jer imamo dosta, jedan veći broj u našem udruženju koji prima iz Srbije i onda iz Bosne, prima po nekih 50-60 eura
i onda ima do 100, 120 eura, sad ne znamo kako je tamo povećanje, kako šta ih tamo pripada i onaj, ali kad je već naša država prihvatila to da da te razmjerne penzije, da ih prevede u te minimalne na 450 eura, to je stvarno, zahvaljujemo se i fondu PIO što su prihvatili to i predložili, tako da je to jedna dobra stvar. Da budem iskren, od prvog dana smo za to da pomognemo ljude koji imaju srazmjerne penzije. Ali prvo nešto da kažem oko povećanja najnižih penzija, to je obećano iz programa Evrope sada i održano na 450 je sada najniža penzija. Savez penzionera je to pozdravio. Ali smatramo da je došlo do diskriminacije ostalih. Evo zašto. Recimo čovjek koji ima 40 godina radnog staža izjednačio se sa penzijom koji sada ima. Znači, pozdravili smo da ovo 450 stoji, ali smatramo da je nepravilno prema ovih ostali blizu 50.000 crnogorskih penzionera. U svakom slučaju, pozdravljamo odluku koja je najavljena prije nekoliko dana, da će srazmjerne penzije biti izjednačene najniže sa ovim 450, to je izjavila ministrica rada i socijalnog staranja skoro na konferenciji za štampu. I od prvog dana smo to pozdravili, znamo da su tu obično penzioneri koji su imali penzije ili manje radnog staža u okruženju i grevote da se to ne uradi što prije. Treba sve da se podignu penzije, odnosno i te srazmjene i one iz... Možda ima ljudi koji primu iz više država, jeste. Ali to treba opet fond PIO ili ministarstvo da rešava taj problem. I da vidi stvarno stanje penzionera koja su im primanja. Pa ima nešto preko 3000 korisnika prava te penzije koje imaju u ukupnom zbiru iz nekolike države, iz regiona, manje od 450 eura. Tu treba reagovati, to podhitno reagovati. Jer znamo kakva je inflacija. Šta se radi? Svakodnevne su nominacije, nivelacije cijenu u prodavnicama. Šta drugo reći nego treba podhitno reagovati da se ministarstvo radi socijalnog staranja, odnosno fond bio da rešava taj problem. U Kolašinu najveći broj penzionera je bogomi sa ovom najnižom penzijom. Vrlo mali broj prima penzije preko tog iznosa. Ja sam bila očevidac kad ljudi primaju penzije minimalne. Svi su podigli sad kredite, jer prije sa onom malom penzijom nisu mogli. Znači, sad se njima odmah odbija po 100 eura više, a vi, eto, kažem i sama, znate kolike su cijene svakodnevno, a svi mi trgujemo i vidimo nekad, ja mislim da ni djetetu sad ne možemo dati ispod 50 eura, 50 i 20 ne znači ništa. To je, i svi kažu, povećali cijene i cijene su iste kod nas, i u Barceloni, i u Njemačkoj, i u Luksemburgu, a niko ne kaže kolike su tamo minimalne penzije. Ja ću vam reći da je u Njemačkoj minimalna penzija 900 eura. I ostatak koji društvo predviđa da bi trebalo da bude elementarno dovoljno za opstanak i preživljavanje, dotira država. I druga stvar, ako ima porodicu koja dobro živi, u obavezi je ta porodica djeca da pomažu svoje penzionere. Ono se kaže, imaš 450, s tim se sve završi. Koliko je penzionera što nisu, nemaju stan, privatno žive, plaćaju lijekove, a lijekovi su skupi, pregledi su skupi, da ne kažem operacije, svi vi dobro znate. Najmanja intervencija ljekarska, koliko košta, to se sa 450 ne može platiti. Na Skupštini se čula i primjedba da Savez nema baš najbolju komunikaciju sa vladom, a prigovaraju da nije uspostavljen dijalog ni sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja. Glas penzionera se sve rjeđe i slabije čuje u vrhu vlasti, a i nije im pravo što nemaju svog predstavnika u socijalnom savjetu. I dalje se penzije obračunavaju po onoj metodi modifikovanoj koja je proizašla kao dio švajcarske metode, koju niti Savez, niti opštinska udruženja nikad nismo prihvatili. I zna se šta su njeni resursi. Posljednje povećanje je bilo 2,08. Ne očekujem neko veliko povećanje,
To dobijemo od statistike. Oni tu ne griješe, oni tačno daju kako je rast cijena i rast plata i daju taj srazmer. S tim što su ove penzije 450 koje su najmiže, one sada za dvije godine se neće. Ali smatram da to neće premnogo, odnosno neće pratiti inflaciju, što je najbitnija stvar. I dalje tražite, jel, da bude odnos prosječne plate i prosječne penzije? 65%, mislim da korektno to godinama tražimo, 65% od prosječne plate od Crnoj Gori da budu penzije. Sad je taj odnos 1 ispod 50%. Udruženje penzionera u Šamniku, u opštini Šamnik, broji otprilike oko 300 penzionera, to je cifra relativna, jer oni svaki dan se desi da neko ode Bogu na istinu, malo ih ima da prinavlja. Uglavnom, otprilike tu je oko 300, od to 300 penzionera skoro 80% ima penziju ispod republičkog prosjeka, a od to 80%, jedno 50% i regulisalo ovo 450 evra. Najnižu penziju. Da. To je posljedica što su uglavnom oni penzionisani iz onih firmi koje su otišle po stečaj, pa onda su bili regulisali one najminimalnije, sad im se nešto to povećalo. Od tog broja ima otprilike jedno 70 i nešto što ne plaća članarinu, znači to je jedna četvrtina od ukupnog broja, a to je, Bogom je, za naše uslove povelika cifra. Sad, tu je nekakav nesklad zbog čega i kako to preko fonda PIO, zašto ne odbijaju penziju tamo, ovu članarinu. Pa koliko ste vi, recimo, dobili novca prošle godine od Saveza da podijelite za one materijalno najugroženije? Od Saveza? Od Saveza smo dobili neđe jedno 500 evra, ali to je za rad udruženja. Onda jedino smo od ono 35% od članarine, to smo ostavili i nešto sam dobio. Dobili smo nešto od opštine, tako da smo sad podijelili po jedno 30 evra skoro. Na koliko? Na 42 penzionera. Ukinut je doprinos i kaže pa funkcioniše fond iako jeste. Ali ne treba vam zdravstvena knjižica da odete kod ljekara. Ništa, samo lična karta. I sa ličnom kartom dobit ćete, propisat će vam lijekove, tako ćete se i liječiti, ako imate da platite, ako nemate, umrite. Koga je briga za to? I to koliko vam daju na čekanje za pregled, 3 mjeseca, 6 mjeseci, mnogi umru prije nego što dođu na red da se pregledaju. Ovo je sve praksa, ovo je sve istina. Dalje, prije nego što pređem na ovu reformu penzijskog i invalidskog osiguranja koja me posebno iritira, čuli smo ovdje od načelnice iz fonda PIO jednu lijepu inicijativu da se penzionerima sa najmanjim primanjima da besplatno ljetovanje ili ono pri kraju godine. To jeste lijepo, ali nije lijepo što mi danas saznajemo koji je to broj, ko su ti ljudi, zašto mi u opštinskim udruženjima nemamo spisak ljudi koji su ljetovali besplatno. Ne možemo to ni dobiti. Pričati o reformi i raditi na njoj bez učešća penzionera svakako nije dobro. Smatraju da bi penzije trebalo izmirivati iz doprinosa, odnosno budžeta, a ne iz pozajmica. Rekao je direktor fonda da sve ovo što se radi vezano za reformu, da se moraju uključiti penzioneri. Ja to pozdravljam, mislim da je to ispravno. I niko ne može u ime penzionera bolje kazati nego penzioneri sami. I ovo za socijalni karton, pa to govorim, a 15 godina se o tome priča. Uzaludno. A ja bih dodala, trebaju i socijalne penzije. Ne samo socijalni karton, nije isto penzija 450 i penzija 1450. Iste su cijene i za jedne i za druge. Ako je neko napravio neku kalkulaciju tamo da je za opstanak dovoljno za preživljavanje i za elementarni
elementarno življenje, 450, što će njima 1.500, što će im 2, što će izreda da čujemo po 5-6 hiljada imaju platu, gdje ih troše, ja se pitan stvarno ako je dovoljno 450. Je li to društvo socijalne pravde? Po meni nije. To je društvo socijalne nepravde. Socijalni položaj penzionera je dosta loš. Evo zašto, svi nas čujemo na televiziju, svi kažu zar je manje 250, je veće 250, 200 ili 400 i to nas vrijeđa. Jer za 200 eura smo mogli više da kupimo u trgovini nego sad sa 450. I onda nam to vrijeđa nas. Ko vrijeđaju nas kao ličnosti, ko da smo mi ludi, ko da mi ne znamo šta je. Jer znamo kad pođemo u market šta možemo da kupimo. Znači to je uvreda za nas. Mi znamo, mi smo svjesni da je veće 450 od 200 ili 250, ali šta se može kupiti za njih, šta se moglo prije kupiti za 250. To je problem da idu te cijene, su otište bez traga, pogotovo kod nas u Plavu, Plav je daleko najskuplji, mi smo skuplji nego Budva. Budva je jedino skuplji kafići i restorani i to, a mi smo najskuplji jer sva roba dolazi iz Berana, mi smo zadnja stanica. I svi marže uzimaju i dok dođe kod nas, to je kod nas daleko najskuplje. Tako da je taj položaj veoma težak. Ne plaši mene mnogo reforma ova za mene i moju generaciju. Ipak, nešto smo zaradili i stvorili smo nešto. I valjda će se naći prostora, makar i zaduživanjem, da se isprati ova generacija. A šta će da očekuju naša djeca i unučad? Ja to pitam i sebe i vas i pitam ove nabijeđene sveznalice. I slobodno sam otvoreno da kažem. Ako nema izvornih prihoda, od čega ćemo da dijelimo? I plate, i penzije, i socijale, i ne znam, prinadležnosti, milion. Izmislili smo toliko prinadležnosti, ali ja se izvinjavam, ne želim da uzurpiram vas i televiziju koju ja izuzetno poštujem, ali moram da kažem još nešto. A to je, ne možemo na ovaj i ovakav način da idemo naprijed. Moramo imati izvorne prihode da bi mogli bolje sutra da pravimo. Bez toga na kreditima se ne živi. Nije mi ni jasna ta reforma, ni šta predviđa, ni kako predviđa. Pa valjda će biti nešto pozitivno, ne bi trebalo da odemo u minus. Mora se priznati da se popravila situacija kod penzionera kad je u pitanju visina penzije. I to je najviše. Ali mora se pratiti inflacija. Mi smo dali jedan predlog reforme, dali naše viđenje, predlog reforme penzionog sistema. Da li je to dobro ili nije, to će da ocjeni. Poslali smo ga na sve relevantne institucije, premijeru, ministrici rada, fondu PIO i vezali sve za inflaciju. Ako to ne uradimo, ja se plašim da ćemo opet doći u nekoj lošoj situaciji. Ali mislim da se situacija poboljšava i sa te strane ja kao predsjednik Saveza izražavam zadovoljstvo. Ja nisam često na sredstvima informisanja, ali sam dosta informisan šta se radi ovi, kako se smjera, šta se smjera i oko reformi, oko svega toga. Nažalost, ne ide to tako brzo. Raduje ih saznanje da je vlada ozbiljno krenula da riješi status instituta dr. Simo Milošević u Igalu, jer je to kuća u kojoj penzioneri često borave i popravljaju svoje zdravlje. I ovog puta su poručili da penzioneri ne bi trebalo da budu teret društva, već njegov resurs.